Opet je rekla samo za ćerku, što čuo? Ne, ne, ne moju! Spomniš ćerku, ćerku. Spomniš ćerku, ćerku. Hoćeš ćerku? E, god sam je kutva. Hoćeš ćerku? Ja ti je na kutci. Ajde. Gdje si krenula? Ajde, pitan te, govno jedno smrdilo. Gdje si krenula? Nemoj da mi dete spominješ više, jeba ću ti familiju. Dete ti niko nije spomenuo. Ja sam rekla da ti je kurva iz tetovirana. Pa ko je to? Moje dete? Tužba još jedna, idemo da je karamo. Da ti je kurva iz tetovirana. Evo, produkcija, oglašam se sad. Da ti je kurva iz tetovirana. I to ću ti još sto puta reći. Kad god mi kažeš da sam kurva, još sto puta ću ti to reći. Opalit ću šamarčinu, pa probajte da mi izbacite, to mi je lakše onda. Kad ti budem otkinuo glavu, jebem ti mamu kurvinu usta. Tako je. Kurvu imaš iz tetovirana na ruci. Gdje si krenula? Pusti me, neći. Pičko, mrtva, depe mi, ogmi. Jebaću ti mamu usta, kurvo. A ti možeš gdje si krenula?